Je li kabinet premijera Milojka Spajića poslao amandmane na medijske zakone Briselu? Uprkos protivljenju resornog ministarstva koje je stalo iza nacrta, za koje je Evropska komisija već dala pozitivno mišljenje. Planira li vlada da naknadno mijenja zakon o radioteleviziji Crne Gore, smanji kriterijume za izbor generalnog direktora i način izbora savjeta javnog servisa? Koje su ključne primjedbe NVO sektora i kada će Evropska komisija odobriti sve zakone čije je usvajanje neophodno za dobijanje IBAR-a u junu? Gosti Nedjeljko Rudović, generalni direktor Direktorata za medije u Ministarstvu kulture i medija, Marijana Camović-Veličković, potpredsjednica Sindikata medija i članica Savjeta RTCGA, Goran Đurović, direktor Medija centra. Pratite osmu sezonu.